su vesti radio televizije Stara Pazova. Prema najnovim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica u Staropazovačkoj opštini u posljednja 24 sata registrovano je 58 novih slučajeva zaraze COVID-19, dok je broj aktivnih slučajeva trenutno 624. U Srbiji je prema posljednjim podacima od posljedica zaraza koronavirusom preminulo još 39 osoba, a zabeleženo je 5.225 novih slučajeva zaraze od testiranih 17.436 osoba. Prvi pacijenti u Kliničkom centru Vojvodine primili su novi lek protiv COVID-19 Bamlanivimab, koji sprečava dalje širenje infekcije, odnosno progresije bolesti iz blage u tešku kliničku sliku, rekla je za Tanjug direktorka Kliničkog centra Vojvodine Edita Stokić. Na taj način se smanjuje broj hospitalizacija zbog komplikacija COVID-19 virusne infekcije i sprečava se razvoj scenarija teškog oblika bolesti. Ovu terapiju mogu da prime pacijenti stariji od 65 godina ili oni stariji od 55 godina, a imaju pridružene bolesti poput kardiovaskularnih, arterijske hipertenzije ili hroničnu opstruktivnu bolest pluća, navela je Stokićeva. Premijerka Ana Brnabić rekla je da u Srbiji bar jednom dozom vakcinisano je 1.356.000 građana, a da je drugu primilo 913.000. Odgovarajući na pitanja poslanika u Skupštini Srbije, Brnabićeva je rekla da se nada da će naredne nedelje moći da popuste mere, pošto sada, kako je istakla, brojevi stagniraju. Ruski fond za direktne investicije i Institut za virusologiju vakcine i serume Torlak saopštili su da su postigli dogovor o proizvodnji vakcine Sputnik V protiv koronavirusa, koja bi mogla da počne do maja u postrojenjima Torlaka. Imunolog i član kriznog štaba Srđa Janković ističe da je procenat pozitivnih među testiranima i dalje jako visok, dodajući da su bolnice prepune. Kaže da situacija prvo mora da se smiri, pa da se onda govori o otvaranju ugostiteljskih objekata i tržnih centara. Za vikend počinje vakcinacija stranih državljana i ona će se odvijati na Beogradskom sajmu i u Novom Sadu, izjavio je danas za Tanjug direktor Kancelarije za IT i elektronsku upravu Mihajlo Jovanović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i ministar nacionalne odbrane Kine general Wei Fenghe razgovarali su danas o daljem intenziviranju dijaloga i unapređenju saradnje između dve zemlje u brojnim oblastima, kao i o spremnosti za dalje jačanje sveobuhvatnog strateškog partnerstva dve zemlje. Vučić je poželeo srdačnu dobrodošlicu ministru Fengheu i naglasio da će ovaj susret uroditi još plodotvornijom saradnjom između naše dve zemlje. Ministarstvo zaštite životne sredine raspisalo je početkom godine tri konkursa kojima je cilj unapređenje kvaliteta vazduha. Prema konačnim rang listama na konkursu za pošumljavanje opredeljen je ukupan iznos od 100 miliona dinara za 38 lokalnih samouprava, dok je 100 miliona dinara opredeljeno i za zamenu kotlarnica u domaćinstvima u 10 lokalnih samouprava. Po konkursu za zamenu kotlarnica opredeljeno je 200 miliona dinara za projekte u 24 grada i opštine. Opština Stara Pazova godinama unazad u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Čistoća samostalno sprovodi akcije ozelenjavanja površina i sadnje sadnica u svim mestima sa primarnim ciljem doprinosa ekologiji i očuvanju životne sredine, kao i estetskog uređenja okruženja u svakom naselju. Kao nastavak pomenutih aktivnosti, predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i ove nedelje u Ministarstvu zaštite životne sredine potpisao ugovor, našavši se među 31 lokalnom samoupravom na osnovu kojih se resorno ministarstvo podeliti sredstva za projekte pošumljavanja, kao i zamenu dotrajalih kotlarnica i ložišta u domaćinstvima kotlovima na ekološki prihvatljivije energente.
Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine poslednju martovsku akciju dobrovoljnog davanja krvi organizuje sutra 27. marta od 9 do 13 časova u prostorijama osnovne škole Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Akcija Daj krv spasi život odvija se sa ciljem da krv čeka pacijenta, a ne pacijent krv. Kontinuirano snabdevanje komponentama krvi neophodno je kako bi u svakom trenutku bilo dovoljno krvi za hitne situacije. Ako svi redovno dajemo krv, omogućavamo da sistem zdravstvene zaštite ima uslove za pravovremenu terapiju krvlju i krvnim produktima svima koji se leče, a kojima je transfuzija krvi potrebna. Iz tog razloga pozivaju se svi humani sugrađani i ljudi dobre volje da učestvuju u ovoj akciji. U 24. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina fudbaleri Jedinstva će u subotu ugostiti ekipu Feniksa 1995 iz Apatina, a na stadionu Podunavac u Belegišu Omladinac će igrati protiv Slobode iz Novih Kozaraca, dok će Dunav kao gost igrati u Subotici protiv ekipe Bačka 1901. U 21. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Sremac iz Vojke će u subotu igrati protiv Radničkog u Novoj Pazovi. Jadran će u nedelju na svom terenu ugostiti ekipu Sloge iz Erdevika, a Podunavac će igrati kao gost u Šajkašu protiv ekipe Borca. Sve utakmice počinju u 15 časova. Košarkaši Dunava nalaze se u nezavidnoj poziciji tri kola pre kraja Košarkaške lige Srbije. Kako bi obezbedili opstanak u ligi, potrebne su im sve tri pobede, ali i povoljan razvoj situacije u utakmicama koje igraju njihovi direktni rivali u borbi za opstanak. Prvo od tri utakmice Dunav će odigrati u subotu u Hali Park u Staroj Pazovi protiv ekipe Vršca od 19 časova. Sutra će biti pretežno sunčano i još toplije. Tokom noći na severu na oblačenje sa slabom kišom i manjim padom temperature. Vetar slab južnih pravaca. Najniža temperatura od minus 3 do 4, a maksimalna dnevna od 15 do 20 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.